Ministar vanjskih poslova Republike Turske Ahmet Davutoğlu u okviru posjete Bosne i Hercegovine sastao sa članovima predsjedništva u Bosni i Hercegovine. U razgovoru s njima naglasio je kako treba raditi na daljem unapređenju bilateralnih odnosa dviju zemalja, posebno na polju ekonomske saradnje. Dodao je da su njegovi ciljevi u Bosni i Hercegovini usmjereni na mir, stabilnost, blagostanje i prosperitet, te da će Turska nastaviti podržavati aktivnu ulogu Bosni i Hercegovine u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Evo šta je nakon sastanka izjavio predsjedavajući predsjedništva Bosni i Hercegovine Haris Ilajčić. Ja duboko vjerujem u to da Turska ima dobre namjere, da nema, kao što i oni kažu, nemamo nikakvih skrivenih namjera. Nama je važno da u regionu vlada stabilnost i mir. Naravno, Bosna i Hercegovina u svojim granicama uvijek tu nema kompromisa nikakvog. I naravno, razgovarali smo o tome na koji način turska ekonomija, odnosno turski kapital može ući u Bosnu i Hercegovinu, jer nam trebaju radna mjesta.